Juče su se oglasili organizatori Sea Dance festivala. Festival odlazi iz Crne Gore. Koliko gubimo time ako znamo da ste prošle godine kazali da vlada daje punu podršku ovom festivalu i da je višestruka upravo prednost ovakvog festivala i turistička i promotivna i ekonomska. Koliko sad zapravo... To ja nisam rekao. Gubimo time? To ja nisam rekao. Višestruka je korist za Crnu Goru, ekonomska, turistička i promotivna. Ekonomska što produžavamo sezonu, festival je krajem avgusta, nadamo se da će biti naša rivijera Budva i Budva puna, produžavamo sezonu, a samim tim i radimo jednu veliku promociju Crne Gore jer je Exit i Sea Dance svjetski prepoznati festivali. Ja sam siguran da će biti mnogo turista iz svih krajeva Evrope, što je strateški važno za promociju Crne Gore u svijetu. Tako da eto, zadovoljstvo mi je da mogu da kažem ispred vlade Crne Gore da ćemo podržati ovaj festival i u narednom periodu, da ćemo podržavati ovaj festival i narednih godina. To ja nisam rekao. To ja nisam rekao.